Ponovo atak na one koji već više od godinu i pol nose najveći teret borbe s pandemijom, Univerzitetski klinički centar Republike Srpske. Gradonačelnik Banja Luke podnio je prijavu protiv direktora UKC-a Vlade Đajića, optužujući ga da kiseonik UKC-u isporučuje firma koja nema dozvolu za uvoz medicinskog kiseonika. Stani Vuković širi paniku, pacijenti nemaju razloga za strah, odgovara Đajić i pita kad je Stani Vuković obišao UKC u gradu u kojem je gradonačelnik. Prije Stani Vukovićeve u okružno tužilaštvo stigla je prijava protiv PDP-ovog odbornika Ivana Begića. Nakon što ih je prozvao fašistima, prijavu protiv Begića podnijela je skupštinska većina u Banja Luci. Gradonačelnik Banja Luke podnio je prijave protiv direktora UKC-a Vlade Đajića i firme TGT Tehnogas iz Laktaša. Razlog je, kaže, kiseonik koji UKC-u isporučuje firma sa dozvolom za uvoz tehničkog, a ne i medicinskog kiseonika. Mi danas, i završit ću s ovim, na kliničkom centru imamo kiseonik, isporuku kiseonika tehničkog, industrijskog, koji radi firma koja apsolutno nema dozvolu za to. Kiseonik koji koristimo na UKC-u je medicinski, isti onaj koji se upotrebljava u svim bolnicama u Evropi i regionu, demantovao je Đajić, navode Stani Vukovića. Poručuje, nema razloga za strah, pacijenti se liječe prema svjetskim standardima. Kada smo raspisivali tender, dobili smo rješenje od naše agencije da ponuđač ima rješenje da se bavi proizvodnjom i prometom medicinskog kiseonika, čiji je sastav 99,5% kiseonika. I svi naši pacijenti primaju takav kiseonik i ovdje je izliječeno hiljade pacijenata sa takvim kiseonikom. I nema razloga za strah. Iz Ministarstva zdravlja kažu plasirane su zlonamjerne informacije. U saopštenju navode firma TGT Tehnogas, koja UKC-u isporučuje medicinski gas kiseonik, ima dozvolu za promet ovim lijekom. Lijekovi koji imaju dozvolu za stavljanje u prometu BiH, kao što je slučaj sa navedenim lijekom čiji je zastupnikova firma, su lijekovi čiji su kvalitet, efikasnost i bezbjednost dokazani. Direktor preduzeća TGT Tehnogas Stanislav Čađo kaže da su Stani Vukovićeve tvrdnje o ugroženosti zdravlja pacijenata notorna neistina i laž. Kiseonik koji se proizvodi u postrojenjima za proizvodnju kiseonika je jasno određene čistoće, koje apsolutno zadovoljava sve standarde njegove primjene, dakle i u medicini. Iako je u više navrata naglašavao da UKC-om treba da se bave republičke vlasti i tako iz nacrta rebalansa budžeta isključio pomoć zdravstvenim radnicima ove ustanove, Stani Vukovića se čini se UKC ipak tiče, ali ne medicinari i pacijenti. Da je ovo Stani Vukovićev put političke promocije, kaže Đajić, pokazuje i to što nijednom nije posjetio ovu zdravstvenu ustanovu tokom svog mandata. Mi imamo blizu 400 pacijenata danas, od tu ih je polovina na kiseoniku. Da želio da pomogne i da mu je stalo do naroda i stanovnika Republike Srpske, došao bi da vidi imao kakvih problema, da ukaže na to i da vidi da li kao gradonačelnik može da pomogne da riješimo taj problem ako misli da postoji problem. Srpski član predsjedništva Milorad Dodik ocjenjuje Stani Vukovićeve poteze opasnim. Pokušava napraviti situaciju haosa služeći se neistinama protiv ozbiljnih ljudi i ustanova, tvrdi Dodik. To je zločin protiv čovjeka, to što on tvrdi tako olako, dižući paniku ovdje u Republici Srpskoj, zašto nema nikakvog osnova, zašto nema nikakvog razloga. Dakle, taj posao koji je urađen, potpuno sam siguran da je perfektan. Sjećam se koliko smo se borili za taj firma koja to ovdje u Republici Srpskoj proizvodi i liferuje. Jedna ozbiljna evropska kompanija. Vi ste toj kompaniji nanijeli ozbiljno zlo tvrdnjama koji se šire, naravno, neistinitim tvrdnjama. A nekoliko sati prije Stani Vukovića okružnom tužilaštvu krivičnu prijavu protiv odbornika PDP-a Ivana Begića zbog govora mržnje predali su odbornici većine u gradskom parlamentu. To se tiče ovaj što... Vidite da ste fašisti jedni obični koji su prekinuli skupštinsko zasjedanje. Ovo nije prijava protiv jednog pojedinca, ovo je prijava protiv svih onih koji u budućem periodu žele da govore jednim ovakvim jezikom, jezikom uvreda, raspirivanjem, netrpeljivosti, sukoba. Treba da javnost osudi, da treba da osude svi ostali odbornici, njegove kolege, da treba da osudi gradonačelnik koji to nije uradio, a ne da se odobrava ovakav govor i govor mržnje. Begićevo naknadno izvinjenje dobar je gest, kažu odbornici većine, ali takvim uvredama nije mjesto u gradskom parlamentu i zato će, kažu, svaki govor mržnje biti predmet tužilaštva.